Dobar dan, poštovani gledaoci. Srebrenice se sjećamo svaki dan. To je naša dužnost i obaveza. Ohrabruje i činjenica da se i svijet sjeća genocida koji je počinjen u Srebrenici. O tome je govorio još uvijek aktuelni britanski premijer Boris Johnson, koji se u parlamentu pojavio sa cvijetom Srebrenice na reveru. U svom obraćanju poručio je da se lekcije iz historije moraju naučiti i da će se nastaviti borba protiv svih onih koji negiraju ratne zločine. Gospodine predsjedavajući, ove sedmice obilježavamo genocid u Srebrenici i žrtve tih užasnih događaja. Moramo naučiti lekcije iz historije. Moramo uraditi sve u našoj moći da spriječimo takve stvari da se ikada više dogode. Nastavit ćemo borbu protiv onih koji negiraju ratne zločine, kako u Bosni i Hercegovini, tako i drugdje. Negiranje zločina sistemski se provodi i to u mjestima gdje su ti zločini i počinjeni. Obilježena je još jedna tužna godišnjica. Navršilo se 27 godina od zločina u zemljoradničkoj zadruzi Kravica, gdje je u samo jednom danu ubijeno 1316 osoba. Porodicama ubijenih ni danas nije dozvoljeno da posjete mjesto stradanja svojih najmilijih, a američka ambasada je tim povodom načelniku Bratunca poručila da, iako je porodicama pristup zadruzi uskraćen, to ne mijenja činjenicu da se tu dogodio genocid. Pa dugo godina nismo mogli ući, mi smo majke ušle. Evo sad ponove nam je zabrana da uđemo jer Rankiću se klima stolica pa je digao na noge sve svoje fašiste koje može. Pokušava da izbriše ono sve što se i desilo, ali to ne može učiniti nikako. Ne postoji ni jedna gumica koja to može izbrisati. Ne postoji niko ko to može kazati da se nije desilo. Imamo dokaze, imamo masovne grobnice, imamo presude. Imamo fotografije, imamo nas žive svjedoke. Ne postoji to kako da to mogu izbrisati. Međutim, on da bi ostao i opstao, on je digao sve na noge. Da nam zabrane, da okreće, da zakreće. To je broj jedan i broj dva. Ja poručujem sa ovoga mjesta, 75 mi je godina. Niko mi ne može zabraniti, nikad se neću umoriti i niko me ne može natjerati dok sam živa, govorit ću onome što sam doživjela, što sam preživjela. Govorit ću istinu, govorit ću pravdu, koga istina vrijeđa, neka mu bude. I nikad im neću halaliti za one moje dvije kosti što sam našla od mog sina. Osjećamo se isto kao oni 2013. kad smo provalili, kad smo ušli tamo, kad smo sjekli žicu makazama, da prođemo, ne daju nam. Ovo je žalosno, ovo je sramno. Zašto nam nisu dozvolili? Mi nikoga ne vriđamo, ništa ne radimo, samo tražimo svoja prava. Da se dostojanstveno oda počast da nas prouči što treba. Mi idemo mirnim putem. Ništa ne radimo. Ovo su naši šehidi, naši zaslužili, a i mi koji smo živi, ovo je za nas veliki potres. Mi samo svijet posjećujemo, opominjemo. Da se ne dogodi nikom više Srebrenica i Bosna i Hercegovina, vidite što se radi u Ukrajini. Nažalost, skoro isti scenariju. Hiljade neispričanih priča čuvaju tajne o patnjama kroz koje su prošle žrtve srebreničkog genocida i njihove porodice. One priče koje su ispričane bolne su, ali služe da opominju. Sabri Halilović u srebreničkom genocidu ubijen je 20-godišnji sin. Ekipa Face televizije zatekla ga je samog, kraj sinovog mezara. Kaže, danas bi dao sve da je on na njegovom mjestu. Priču donosi Delina Voloder. Ja sam iz Tegara, odavde jedno 20 km u Zrinu. Ovdje sam došao, ovdje mi je sin, ovdje. Koji je, nije nestao, nego ubijen 95. Pokušavajući preći na slobodnu teritoriju. Tad sam i ja putovao. Moj sin nije prišao, ja sam prišao, nažalost. Da sam povodom ja, umjesto moga sina, a da je moj sin umjesto mene da je ostao ovdje na ovom svijetu. Tako da sam svake godine, svakog ovoga, ali i bez ovoga sam ogorčen na to. Moj sin jako bio pobožan, jako bio dobar borac. Mogao me u to vrijeme prenijeti
pod pazuhom i preći. Ali taka da li je sudbina šta je ili je ruka dušmana to uradila, ako je od Allaha ja se pomirujem s tim. Ali ako je od dušmana nikad se pomiriti neću, niti mogu se pomiriti. Oprostiti neću nikad. Dok god živim, a to ću prenijeti mojim unucima od drugoga sina, koji mi je isto bio nestao. 2 mjeseca i 9 dana je bio neđe u lukama, u stjenama neđe bio gore. I Allahu hvala, eto kad je bilo, nakon 2 mjeseca i 9 dana mi je se pojavio. I od njega, hvala Bogu, imam 3 sinova, unuka moje. Imam 2 kćeri još, imaju podvoje djece, muško i ženska djeca. Tako da ne mogu ni da opišem ovo ne mogu pisati nikad. Vjerujte da, kad pogotovo sad se trefilo i Bajram, šta ja znam, ova 11. Ja to ne mogu nikako da sebi šta ja, da dođem. Da. Allah, molim samo da svakome olakša ovi koji su ko ja, majke. Ovo je moja supruga, ona nije dobra, ona je sad trenutno u Vogošću tamo. Nije dobro zdravlja. I tako želim svakoj majci, svakom ocu, svakom bratu, sestri koji su preživjeli, a imaju ovo, da im mala olakša, eto samo, boli ovo koje je šteto, to je to toliko. Da ja imam toga puno, putovanje preko šume, ja to sad i ne mogu to da se svega sjetim koji sam preživio, ali eto ja pređu, kažem ti, moj sin nije tako toliko. Eto. To je to, eto. Ne mogu to nikako da oprostim, ne mogu zaboraviti, ne mogu nikad. I ko mi je ovo uradio, nemam riječi kako da bi to opisao, da ja njemu to uzvratim ili znam ja šta. Ali eto, toliko sad neka bude, pa nek dade zdravlje ostalim sad ovim. Svi koji su, bez obzira na naciju, koji su god bili protiv ovoga, da imaju dobro zdravlje, ne, bez obzira. Ali oni koji su to uradili, ja to nikad ne mogu. I toliko ja sam. Koliko je ovo vaš rahmetli sin imao godina kada je... On ti je 74. godište. On je tada imao neđe 20 godina. 20. godinu, recimo. Tako da je on završio je tu srednju školu. Ta mam je bio stasov za onu bivšu vojsku. Trebalo je tada bivše Jugoslavije. To je potrefilo. On, kaže vam, on je bio, za svakoga je bio dobar. I mislim da je moj sin ostao najviše u takvom vjerovatnom bio okruženju, kojem nije ono mogu ostaviti ranjena. Ja mislim da je on tudi nađen i on u snagu, u nagonjem snagu, u nekoj grobnici koja je prekopavana. Pa nisam našao baš sve kosti, ostale su recimo 2 pršljena. I nisu kompletirana i možda ima neki glavak, recimo šta je u prsti i to i to. Tako da, brata isto su mi naše dole kod zvonika, to mi je brat, evo tamo na onom Halilović ređa. A Amidžan je ostao ovdje u Srebrenici. Nije mogao da ide, nije se dobro kretao, nikada. Ne vjerujem da će se ikad naći. Neće da kažu šta su sa tim starcima uradili u Srebrenicu. Njegov sin, moj Amidžić, Ibiš, zaklan na Drini. Lično zaklan. Nikad se neće naći. Vjerovatno da je otišao iz Drini. I njegov zet od sestre mu isto ubijen i zaklan to na Drini. U Tegaram. Tako da je toliko... Ne mogu, vjerujte, ja ne mogu to da, ja ne mogu nikako da to prihvatim, ne mogu da. Meni to dođe teško, ja to samo kada možda zaspim ono nešto malo, ja tada to
A ja ne mogu nikad to zaboraviti. Ja ne mogu sina mogu zaboraviti. Ne mogu mnogi moje rođake, moju familiju, koji se, moje komšije. Ja to ne mogu da zaboravim. Ja ne znam, ako ima neko da more zaboraviti, ja ne mogu. Samo se uzdam u Boga. Allaha se uzdam da on jedino, pa vjerovatno on nam i daje to, da možemo da ovo... A ovi koji su radili, da ih stigne kazna. Pravda za narod ovaj. Novo ročište u aferi respiratori. Tokom današnjeg svjedočenja šefica klinike za anesteziju i reanimaciju KCUS-a Amela Katica odgovarala je na pitanja vezana za upotrebu respiratora. Kazala je da se respiratorima prerano počelo suditi, što je stvorilo nepovjerenje i prema aparatu, ali i prema doktorima. Na pitanje tužioca da li su se ovi respiratori kvarili, svjedokinja je kazala da su sve vrste respiratora ispadale iz funkcije, te da se ne može sjetiti da li su se ovi respiratori najviše kvarili. Je li u tom periodu mart-april 2020. godine, da li je rastao broj pacijenata oboljelih od COVID-19 koji su trebali biti, morali biti hospitalizirani? Pa bilo je, krenulo je to tad, mart-april. Je li u tom trenutku na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu postojao dovoljan broj respiratora? Pa mi smo imali dovoljan za naše potrebe, ali niko nije pandemiju planirao, niti je bilo ko planirao neku zgradu sa tolikom potrošnjom kiseonika. Znači, niko nije predvidio pandemiju. Mi nismo imali dovoljno i naravno da smo krenuli u nabavku. Jeste li... Odnosno, tražili smo da se nabave stvari. Kada kažete tražili ste, kome ste se obraćali? Kome ste tražili samo... Vidite, to je bilo sve na zajednička odluka kriznog štaba. Krizni štab Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, koji se već krajem januara 20. Znači, formirao, i tad smo mi svi iznijeli neke svoje potrebe. Naravno, sve ono što treba za intenzivnu, od kreveta za intenzivnu, perfuzori, montori, infuzomati i naravno respiratori. U redu. Jeste li vi stavili na raspolaganje sve respiratore koji su bili slobodni u tom trenutku? Vidite, mi smo zaista stavili sve respiratore i anesteziološke aparate. I oni su izvor kiseonika i mi ih nismo koristili, ali da je trebalo, mi bi ih koristili. I oni su izvor kiseonika. Možda... Jeste li vi znali za ove modele kineskih respiratora uopšte? Ma nisam znala, nismo imali ni Mindri, ni VG, ni AC, nismo imali ni Makea, ni jedan nismo imali na klinici. Kad se nabavlja medicinska oprema, čije mišljenje je relevantno? Ljekara ili tehničkog osoblja koje... Vidite, mi imamo tehnički naš sektor. I oni to treba da znaju ili ispituju? Pa vidim, pitaju oni, dogovaram se, ne znam koje karakteristike može imati. Nakon što su jučer pripadnici specijalne jedinice MUP-a kantona Sarajevo u saradnji sa kolegama iz MUP-a HNK na području Sarajeva i Neuma uhapsili ukupno 7 osoba, svi uhapšeni predati su u nadležnost državnog tužilaštva. Postupajući tužioc će po okončanju ispitivanja donijeti odluku o prijedlogu mjera pritvora ili mjera zabrane za privedene, koji se terete da su vršili krijumčarenje i prodaju velikih količina opojnih droga. Postupajući tužitelj u zakonskom roku ispitaće osumnjičene, nakon čega će donijeti odluku o prijedlogu mjera pritvora, mjera zabrane i drugim aktivnostima u predmetu. U akciji kodnog naziva Red slobode je lišeno više osumnjičenih osoba koje su pod istragom zbog kaznenih djela organiziranog kriminala, a u svezi sa međunarodnim krijumčarenjem i neovlaštenim prometom velikih količina opojnih droga, kao i drugim kaznenim djelima. Prema prikupljenim dokazima u predmetu u kojem je ostvarena značajna međunarodna suradnja, osumnjičeni su djelovali kao organizirana kriminalna skupina sa podijeljenim ulogama i zadacima, koja je duži vremenski period vršila krijumčarenje i prodaju na ilegalnom narkotržištu Sarajeva i drugih gradova velikih količina opojnih droga. Također, u okviru istrage istražuju se i tijekovi novca stečenog nezakonitim aktivnostima, kao i oblici koruptivnog djelovanja osumnjičenih. Nakon ispitivanja osumnjičenih, postupajući tužitelj odlučit će o daljim koracima i nastavku istrage u ovom predmetu. U jeku ruske invazije na Ukrajinu, glasnogovornica Ruskog ministarstva vanjskih poslova Marija Zaharova ponovo je zaprijetila upotrebom nuklearnog oružja, kazavši da Sjedinjene Države balansiraju na rubu nuklearnog sukoba sa Rusijom. Pregovori o izvozu ukrajinskog žita sa Rusijom i Turskom trenutno su u toku.
Ruska invazija na Ukrajinu traje već 139 dana. Glasnogovornica Ruskog ministarstva vanjskih poslova Marija Zaharova opet poručuje kako smo na rubu nuklearnog rata. Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici balansiraju na rubu otvorenog vojnog sukoba sa Moskvom, koji bi bio prepun nuklearnih napetosti. Nakon izazivanja eskalacije ukrajinske krize i pokretanja nasilne i hibridne konfrontacije s Rusijom, Washington i njegovi saveznici opasno balansiraju na rubu otvorenog vojnog sukoba s našom zemljom, što znači direktan oružani sukob između nuklearnih sila. Dodaje i to da je neprihvatljivo da Japan prikazuje Rusiju kao zemlju koja prijeti nuklearnim oružjem. Njemačka je najavila da će prestati kupovati ruski ugljen 1. augusta i rusku naftu 31. decembra, te da će doživjeti veliku promjenu u izvoru opskrbe zemlje energijom. Zamjenik ministra financija istakao je da je glavni izazov popunjavanje ogromne praznine koja će ostati nakon što Evropska unija odustane od 158 milijardi kubičnih metara plina godišnje koje isporučuje Rusija. Svako ko poznaje povijest naftovoda Družba, koji je već bio alat Sovjetskog imperija nad istočnom Evropom, zna da se osloboditi te ovisnosti nije beznačajna stvar, ali to ćemo postići za nekoliko mjeseci. Iako je Njemačka nedavno donijela zakone za ubrzanje razvoja projekta obnovljivih izvora energije, plin će ipak biti ključan za taj pomak. Vojne delegacije Turske, Rusije i Ukrajine sastale su se sa delegacijom Ujedinjenih naroda u Istanbulu. Turski ministar odbrane Hulusi Akar istakao je da je suština sastanka razgovor o sigurnom prijevozu žitarica koje čekaju u ukrajinskim lukama na međunarodna tržišta morskim putem. Britanski parlament održao je komemoraciju u povodu 27. godišnjice genocida u Srebrenici. U Bosni i Hercegovini potvrđen je prvi slučaj zaraze majmunskim boginjama. U nastavku slijede i ostale vijesti. U Britanskom parlamentu održana komemoracija povodom 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Novak Đoković u Visokom prisustvovao otvaranju regionalnog teniskog kompleksa za pripreme vrhunskih igrača u parku Ravne 2. U sklopu svečanog otvorenja odigrao prvi prijateljski meč. Registrovan prvi slučaj majmunskih boginja u našoj zemlji. Pacijent za kojeg se sumnjalo da je zaražen ovim virusom pozitivan je, što je potvrđeno nakon završenih ispitivanja. Vijeće ministara pokrenulo postupak za vođenje pregovora radi zaključivanja sporazuma između Evropske unije i Bosne i Hercegovine o učestvovanju naše zemlje u mehanizmu Evropske unije za civilnu zaštitu. Ana Brnabić oglasila se povodom Sadlerove izjave o tome da nakon toliko nehumanosti riječi kao što je pomirenje zvuče isprazno i uvredljivo za žrtve, nazivajući njegovu izjavu zastrašujućom te da se nada da se radi o grešci. Aleksandar Vučić čestitao Dan državnosti Crne Gore, istakao da očekuje da se fokusiraju na pitanja od zajedničkog interesa i razvoju ekonomske i druge saradnje, kao i završetku infrastrukturnih projekata koji bi tu saradnju podstakli. Slovenija počinje sa uklanjanjem žice na granici sa Hrvatskom koja je postavljena 2015. godine kako bi se spriječio ulazak migranata u zemlju. Ministarstvo odbrane Hrvatske uputit će prijedlog izmjena tri ključna zakona koji će propisati da u miru vojskom komanduje ministar odbrane i da predsjednik države više ne može penzionisati generale. Monsunske kiše u Pakistanu prouzrokovale smrt 147 osoba, među kojima 88 žena i djece. Meteorolozi najavljuju nastavak padavina do 19. jula. Veliki šumski požari zahvatili dijelove Španije i Portugala. Prema posljednjim informacijama u Portugalu trenutno aktivno 14 požara. Na zapadu Španije zbog požara uništeno najmanje 1500 hektara šume. NASA je predstavila niz spektakularnih i revolucionarnih fotografija koje na dosad neviđen način otkrivaju tajne svemira. Njihov svemirski teleskop James Webb snimio je fotografije jata galaksija starog 4,6 milijardi godina, a iz NASA poručuju da je ovo najdetaljniji pogled na rani svemir ikad snimljen.
Svemirski teleskop Webb je posebno podešen da vidi nebo u infracrvenom zračenju, što će dati mogućnost da gleda dublje u svemir i otkriva događaje koji su se dogodili u prošlosti, prije više od 13,5 milijardi godina. Astronomi će također koristiti napredne tehnologije teleskopa Webb kako bi proučili planete u našoj galaksiji u nadi da bi se eventualno otkrili novi znakovi života. U večerašnjem vjesniku toliko, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Fejsa i pratite nas na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji i doviđenja.